Međunarodna umjetnička scena prihvatila je virtualnu stvarnost tokom pandemije, te internet izložbama, 3D prikazima i interaktivnim projektima pokušavaju privući publiku. To je vidljivo širom svijeta, od muzeja moderne umjetnosti u Njujorku pa do Vatikanskih muzeja. Ovom trendu nedavno se pridružila i Nacionalna galerija Danske, koja je odlučila predstaviti na virtualnoj izložbi više od 40.000 svojih eksponata. Time je povećan broj posjetilaca web stranice muzeja za 280%. Nažalost, u takvom vremenu živimo. Ljudi nemaju mogućnosti da obilaze izložbe, da uživaju u ovim prizorima, osim na taj virtualni način, tako da se svi nekako navikavamo na novi vid uživanja umjetnosti i svog doma. U mogućnosti sam da iz svog doma upoznam sve aktuelnosti na umjetničkoj sceni u cijelom svijetu. Međunarodno priznata moderna umjetnica Tyra Heilden na web stranicu je postavila interaktivnu verziju svoje galerijske izložbe nadahnute koronom simetri. Ova online izložba izazvala je odlične reakcije i pobudila interes kod ljubitelja moderne umjetnosti iz cijelog svijeta. Izložba je upravo postala viralna u Kini, to mi je zaista nevjerovatno. Ne bih nikada mogla privući publiku čak iz Kine na svoju izložbu u galeriji u Kopenhagenu. Smatram da je digitalizacija vrlo važna jer stvara most i mislim da to ne bismo trebali odbaciti jednom kada se okolnosti vrate u normalno stanje. Ovakve virtualne izložbe daju nam mogućnost da upoznamo mnogo više, da vidimo neke nevjerovatne izložbe koje nikada ne bismo stigli obići. Aukcijska kuća Sodebis također je objavila da je imala rekordnu internetsku prodaju umjetnina tokom pandemije upravo zahvaljujući 3D prikazima radova koji su bili postavljeni na web stranicu. Na prvoj pandemijskoj aukciji Sodebis je ostvario profit više od 13,5 miliona dolara.